U utakmici 14. kola prve B ligi odbojkašice Zlatibora savladale su na parketu dvorane Vajita i ekipu Kragujevačkog Radničkog sa 3-2 po setovima 25-19, 26-28, 25-20, 22-25 i 16-14 posle više od 2 časa igre. Čajetinke su došle do 9. pobjede u 12 odigranih mečeva, tako da sada imaju 28 bodova. Domaće igračice su u prvom setu uspjele da posle početne neizvesnosti i vođstva Radničkog od 6-5 preokrenu na 11-6 i očuvaju razliku do kraja perioda. Konstantno vođstvo imale su u trećem setu u kojem praktično nijednom nisu dopustile rivalu da se ozbiljnije približi. Kragujevčanke su drugi set osvojile na razliku sa 28-26 iskoristivši tek petu set loptu, dok su četvrti set rešile u svoju korist načinivši preokret sa 5 uzastopnih osvojenih poena. U odlučujućem petom setu Čajetinke su ponajviše zahvaljujući dobrom bloku veoma brzo povele sa 11-6, ali su sopstvenim greškama dopustile Radničkom izjednačenje i ponovo neizvesnu završnicu. Ključni momenti ipak su pripali Čajetinkama koje su iskoristile drugu meč loptu i sa 16-14 osvojile odlučujući period meča. Možda neki nisu očekivali, ali ovaj sam očekivao. Je Radnički je među vremena promijenio par igračica, znači dobro ste vidjeli ste iskusni primača, imamo puno i odizača, dva odizača koja su dobra za razliku od prošle godine. Za razliku od onih utakmica koje smo gubili u jesenjem delu, drago mi je da smo pokazali karakter, je ovakve utakmice obično se završavaju, ali neko vodi 1-0 i 2-1, obično gubi 3-2, U narednom kolu već sredinom naredne sedmice Zlatibor će gostovati ekipi Rume.